Dobar dan svima. Upravo je završena 8. sednica privremenog organa opštine Petrovac na Mlavi. Na dnevnom redu bilo je 5 tačaka. Prva tačka je bio predlog odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine Petrovac na Mlavi za 2023. godinu. Suština, znači, ove izmene odnosi se na to da se prihodi uvećavaju po osnovu namenskih sredstava, iznos od 1.800.000 dinara koji su dobijeni po osnovu ugovora između Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i opštine Petrovac na Mlavi, a odnosi se na namenski dobijena sredstva koja će opština preneti zdravstvenom centru Petrovac na Mlavi radi izmirenja obaveza prema dobavljačima za nabavku medicinske opreme sa pripadajućom infrastrukturom sprovedenom strane FZO. Ostale promene u rashodnom delu budžeta odnose se na preusmeravanje sredstava sa apropriacije na apropriaciju u okviru istog korisnika na osnovu podnetih zahteva korisnika tamo gde bi sredstva ostala neiskorišćena. Druga tačka na dnevnom redu je bio predlog odluke o usvajanju druge izmene i dopune plana generalne regulacije naselja Petrovac na Mlavi. Ova druga izmena urađene u suštini da bi se stvorili uslovi za izdavanje građevinskih dozvola za stambene, poslovne i pomoćne objekte, formiranje javne površine za parkiranje i zelenilo. I u suštini, zbog pritiska dela javnosti i građanima se izašlo u susret, što jeste zakonska osnova za izmeštavanje gerontološkog centra. Znači, objekti javnih namena mogu biti u bilo kom delu naselja, tako da ne postoji potreba da se unapred blokira pribavljanje tih parcela. Tako da je ovaj način je rešen, taj problem. Treća odluka je predlog odluke mreži javnih predškolskih ustanova na području opštine Petrovac na Mlavi. Ovo je nešto što se donosi periodično na 5 godina. Sastavni deo ove mreže javnih predškolskih ustanova čini elaborat za predškolske ustanove. Predviđa se broj dece, postojeći broj dece i za, znači, naredni period od 2024. do 2028. obuhvaćen je ovom odlukom i elaboratom. Četvrta odluka je predlog pravilnika o izmeni pravilnika o platama, naknadama i drugim primanjama izabranih, postavljenih, imenovanih lica od Skupštine opštine Petrovac na Mlavi. Tu se samo donela jedna izmena što se tiče koeficijenta i to bi bilo to što se tiče današnje sednice. Pod tekućim pitanjima nije bilo rasprave.